Dobrodošli na nedeljni briefing za medije specijalizovanih veća Kosova. Daćemo vam pregled aktuelnih vesti o aktivnostima suda, a imat ćete priliku i da postavljate pitanja. U predmetu Tači i ostali pretresni panel je 18. januara održao pripremnu konferenciju za suđenje na kojoj je sa stranama u postupku razgovaralo o različitim pitanjima vezanim za vođenje sudskog postupka u cilju ekspeditivne pripreme za suđenje. Na kraju sednice, pretresni panel je izjavio da namerava da početak suđenja bude 1. marta 2023. Suđenje će početi sa uvodnim izlaganjima tužilaštva i zastupnika žrtava. Odbrana može da izabere da li će uvodna izlaganja održati na početku suđenja ili po okončanju izvođenja dokaza tužilaštva. Danas, nakon dodatnih konsultacija sa stranama i učesnicima u postupku, pretresni panel je izmenio svoj prethodni usmeni nalog i zakazao da se u predmetu Tači i ostali održi pripremna konferencija tužilaštva 15. februara ove godine u 9:30. Panel je naložio tužilaštvu da na toj konferenciji iznese revidiranu procenu trajanja izvođenja dokaza tužilaštva i navede koje je mere preduzelo kako bi skratilo izvođenje svojih dokaza. U istom predmetu panel je 17. januara u zasebnim odlukama naložio produženje pritvora gospodina Redžepa Seljimija i gospodina Jakupa Krasnićija. U sklopu preispitivanja pritvora koje se vrši svaka dva meseca, pretresni panel je zaključio da u slučaju obojice optuženih i dalje postoji opasnost da će ometati sudski postupak ili izvršiti nova krivična dela, kao i da se ta opasnost može dovoljno umanjiti isključivo u okviru sistema nadzora komunikacija u pritvorskom objektu specijalizovanih veća. U predmetu protiv gospodina Hisnija Gucatije i gospodina Nasima Haradinaja, žalbeni panel je objavio da će 2. februara ove godine u 14 sati izreći drugostepenu presudu. Sednica će moći da se prati na sva tri jezika suda na internet stranici specijalizovanih veća putem video streaminga uz kraće odlaganje prenosa ili iz galerije za posetioce suda. Napominjemo da lica koja žele da prate sednicu iz galerije za posetioce moraju blagovremeno da se prijave. Detaljnije informacije se mogu pronaći na internet stranici specijalizovanih veća. U istom predmetu žalbeni panel je 16. januara odbio zahtev gospodina Haradinaja da se tužilaštvu naloži da obelodani određene dokaze koje odbrana smatra relevantnim za dalju istragu, a za koje tužilaštvo tvrdi da ih nema. U toj odluci sudije su zaključile da odbrana nije iznela ništa što bi ukazivalo da tužilaštvo ima u svom posjedu takav materijal.